Vlada SAD-a vodi destruktivnu politiku prema Ukrajini, rekao je Jeffrey Sachs, poznati američki ekonomista i profesor na Univerzitetu Kolumbija. Ukrajina se urušava. Rekao sam od samog početka da će SAD od njega napraviti evropski Afganistan. Mislim da su SAD došle u Afganistan 1979. i pretvorile zemlju u bojno polje na 40 godina. Jednog dana su samo otišli. Ovo je američki stil, prokomentarisao je on. Ekspert je također primetio da se obećanja SAD-a da će obnoviti Ukrajinu nakon završetka sukoba neće ostvariti. Ukrajini niko neće pomoći u obnovi, verujte mi. Niko neće dati milione dolara za ovo. Svi ovi razgovori su samo fikcija, zaključio je on. Ranije je ruski ambasador u Vašingtonu Anatolij Antonov rekao da SAD koje razvlače sukob oko Ukrajine treba same da plate obnovu ove zemlje. Kako je diplomata primetio, ukrajinski sukob je posljedica dugoročnih i svrsishodnih napora Sjedinjenih Država da stvore žarište napetosti u blizini granica Rusije, da pretvore Ukrajinu u antiruske bilo kakve mirovne inicijative.